Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Veliki hrišćanski praznik Bogojavljenje obeležava se danas, a širom Srbije organizovana su tradicionalna plivanja za Bogojavljenski krst. Bogojavljenje je hrišćanski praznik kojim se obeležava uspomena na Hristovo krštenje na reci Jordan i javljanje Boga u vidu goluba i glasa. Ovo je sin moj i njega poslušajte. Reč je o jednom od 15 najvećih hrišćanskih praznika, a tog dana u svim crkvama i hramovima se osvešćuje voda koju narod uzima i nosi kućama, jer se veruje da ima duhovna i lekovita svojstva. Bez obzira na ekstremno niske temperature i ledene čepove koji na Dunavu prave probleme, treću godinu za redom u Staropazovačkoj opštini na Dunavu kod Starih Banovaca održano je plivanje za časni krst. Ove godine klasičnog plivanja nije bilo, a hrišćanski praznik Bogojavljenje obeležen je liturgijama u pravoslavnim hramovima u Belegišu, Starim i Novim Banovcima i svečanom litijom uoči osvećenja časnog krsta i ulaska plivača u vodu. Uzimajući u obzir hladne dane i temperaturu vode od jednog stepena, 34 hrabrih vitezova, među kojima su i tri dame uz tradicionalni pozdrav Bog se javi, vaistinu se javi, ušli su u hladan Dunav kod Starih Banovaca. Ove godine najbitnije je bilo da plivači budu bezbedni, o čemu su brinuli članovi kluba ekstremnih sportova Pustolov u Starim Banovcima i dežurna ekipa hitne pomoći Staropazovačkog doma zdravlja. Organizatori takmičenja su pravoslavni hramovi u Belegišu, Starim i Novim Banovcima, mesne zajednice Stari i Novi Banovci, turistička organizacija opštine Stara Pazova i udruženje Kraljevina Srbije. Generalni pokrovitelj plivanja za časni krst je lokalna samouprava u Staroj Pazovi, a svih 34 pobednika zlatnim medaljama nagradio je zamenik predsednika opštine Stara Pazova, Milan Beara. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ocenio je za italijanski list Republika da je stanje naoružanih odreda zbog srpskog voza na relaciji Beograd-Mitrovica bilo neodgovorno i istakao da je Beogradu i Prištini potreban dijalog o budućnosti pod pokroviteljstvom Evropske unije, a ne sukob u srcu Evrope. Mi želimo dijalog i saradnju. Nisam bio u toku s planom za putovanje tog voza, ali ako se na jedan voz reaguje slanjem jedinica naoružanih mitraljezima, rizikuje se izazivanje požara koji je opasan za čitavu Evropu, rekao Vučić u intervjuu italijanskom dnevniku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su u pretresu stana 46-godišnjeg SP pronašli i zaplenili 339 grama suve biljne materije sumnjive na marihuanu, semenke indijske konoplje i 293 grama praha koji je poslat na veštačenje. Po nalogu nadležnog tužioca za SP je određeno zadržavanje do 48 časova. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, on će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Na osnovu novog zakona o privrednim komorama, koji je na snazi od 1. januara, plaćanje komorske članarine oslobodio je oko 220.000 preduzetnika, novoosnovane firme u prve dve godine poslovanja i 70.000 mikro i malih preduzeća sa poslovnim prihodom do 20 miliona dinara. Sremska privredna komora preimenovana je u regionalnu privrednu komoru koja deluje u sastavu Privredne komore Srbije bez statusa pravnog lica. Đorđe Božić, vršilac dužnosti direktora regionalne privredne komore, kaže da će sada privrednici mnoge poslove, zbog kojih su išli u Beograd, moći da završe u Sremskoj Mitrovici. Božić je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova rekao da i dalje važe pozivi privrednicima za učešće na sajmovima u Nemačkoj, Rusiji, Francuskoj, Holandiji i Švajcarskoj i izrazio nadu da će biti nastavljeno regionalno takmičenje poljoprivrednika, Sremska kulenijada u Erdeviku i Pazovački regionalni sajam privrede. Opština Stara Pazova raspisala je javne konkurse za dodelu sredstava organizacijama i udruženjima građana za sprovođenje programa od javnog interesa na teritoriji opštine, kao i za dodelu sredstava crkvama i verskim zajednicama u 2017. godini. Za udruženja i organizacije koje se bave socijalnom zaštitom izdvojeno je 3 miliona dinara, za organizacije i udruženja u oblasti zaštite životne sredine 1 125 hiljada dinara, za organizacije i udruženja koja se bave turizmom 450 hiljada dinara, dok je za sve ostale organizacije i udruženja opredeljeno 2 miliona 925 hiljada dinara. Za crkve i verske zajednice lokalna samouprava za ovu godinu opredelila je 22 miliona 500 hiljada dinara. Konkurs je otvoren do 27. januara, a detaljnije informacije mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova www.starapazova.rs.
U zaostaloj utakmici 11. kola Superlige u Staroj Pazovi odbojkašice Jedinstva pobedile su zvaničnog prvaka Srbije Vizuru sa Novog Beograda sa 3-0 u setovima. Jedinstvo posle ovog kola ima 9 pobjeda i 2 poraza i sa 28 bodova je prvo na tabeli. Vizura je treća sa 22 boda. Jedinstvo će u subotu u 12. kolu igrati u Pančevu protiv Dinama. Sutra ujutru moguće je sumaglica. Tokom dana biće malo do umereno oblačno i hladno. Duvaće umeren do jak severoistočni vetar. Minimalna temperatura -10, a najviša dnevna -1 stepen Celzijusa. I narednih dana zadržat će se slično vreme. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.